U sklopu obilježavanja 27. godišnjice od formiranja 3. Tuzlanske brigade, borci i patriote ove brigade proteklih dana su obilazili mezarja i grobove šehida i poginulih boraca ove brigade, te na taj način još jednom odali počast i iskazali zahvalnost svim poginulim saborcima. Također, njima u čast položili su vijence i cvijeće na spomen obilježja poginulim borcima i zlatim ljiljanima na Slanoj banji u Tuzli. Centralna manifestacija i ove godine bila je na stadionu u Mramoru, gdje je upriličeno postrojavanje boraca i predaja raporta uz druženje svih pripadnika 3. Tuzlanske brigade. Mirsad Mujović, drugi komandant 3. Tuzlanske brigade. Naš odbor za njegovanje tradicija 3. Tuzlanske brigade svake godine organizuje niz aktivnosti od posjete porodicama poginulih šehida, naših pripadnika, zatim obilazak mezarja i spomen obilježja i centralna manifestacija, znači u Mramoru na stadionu, da ove godine će biti na prostoru Mramora. Svake godine, znači, komanda brigade, pripadnici njeni učestvuju u ovim aktivnostima. Evo, samo da kažem da smo prošle godine i knjigu izdali za ove borce koji su poginuli, odnosno šehide, i podijelili, znači, tim njihovim porodicama. A evo, ove godine, znači, smo sveli na obilazak mezarja, obilazak porodica, obilazak spomen obilježja i centralna manifestacija u Mramoru, gdje će biti prisutno i osnovna škola Mramor, zatim naši borci i gosti normalno koji će učestvati u samoj ceremoniji. 3. Tuzlanska brigada je za odbranu Bosne i Hercegovine dala 165 šehida i poginulih boraca, te 319 teže i 932 lakše ranjena borca, dok je čak 39 boraca ove brigade poginulo van odgovornosti zone drugog korpusa na ratištima širom Bosne i Hercegovine. Brigada je bila angažovana na cijelom prostoru zone drugog korpusa, pa i u prostoru naše Bosne i Hercegovine, od Sarajeva, Treskavice, ne znam ja, do gore 7. korpusa, tako da nam jedna jedinica na kraju rata, odnosno kad je stao rat, zadesila se u prostoru, širem prostoru Sanskog mosta. I 39 boraca je poginulo, znači, van zone odgovornosti brigade, što je negdje oko 24%, znači da su naši borci i ginuli na tim ratištima koji nisu bili u našoj zoni odgovornosti. Prošle godine bivši borci su izdali i knjigu pod nazivom Sjećanja i pamćenja, posvećenu šehidima i poginulim borcima, ali i svima onima koji su dali doprinos da 3. Tuzlanska brigada bude dio historijske odbrane grada Tuzle, ali i cijele Bosne i Hercegovine.